U Matejevom jevanđelju peta glava čitamo: Nemojte misliti da sam došao da ukinem zakon ili proroke. Nisam došao da ih ukinem, nego da ih ispunim. Istinu vam kažem, dok nebo i zemlja ne nestanu, neće nestati ni jedno slovce, ni crtica iz zakona, dok se sve ne dogodi. Ako imamo ove reči Gospoda našega Isusa Hrista u vidu, zašto onda većina hrišćanskih crkava ne ispunjava Mojsijev zakon? To će biti tema ovog današnjeg videa. Pomaže Bog, braćo i sestre, moje ime je Dušan, vi se nalazite na kanalu Bogoslov. Ova tema je veoma složena i zato planiram da napravim serijal videa, a ovo će biti samo jedan u nizu. Obrađivat ćemo jedan događaj koji je opisan u delima apostolskim 15. glava. U pitanju je sabor apostola u Jerusalimu koji se dogodio oko 50. godine nove ere. Napravit ću prvo kratak uvod. Kada je hrišćanstvo, odnosno vera u vaskrslog Gospoda Isusa Hrista počela da se širi, to se dešavalo među Jevrejima u Jerusalimu i u okolini, tačnije u Judeji. I prvi hrišćani i prva hrišćanska zajednica su ispunjavali Mojsijev zakon kao i ostali Jevreji. Razlika je bila samo u tome da li su prihvatali Isusa Hrista za Mesiju. Hrišćani jesu prihvatali, ostali Jevreji nisu prihvatali. Međutim, preokret se desio kada je apostol Pavle počeo da osniva nove hrišćanske zajednice na svojim čuvenim misionarskim putovanjima, koje su bile sastavljene u velikoj meri iz hrišćana pristiglih iz neznaboštva. Apostol Pavle u tim novoformiranim zajednicama nije insistirao da se ispunjava Mojsijev zakon u ovom njegovom obrednom delu. I učio je nešto drugačije. Toga imamo dosta u njegovim poslanicama, ali nećemo se danas baviti time. Događaj koji opisuju dela apostolska započinje u Antiohiji, gde su se Pavle i Varnava nalazili nakon jednog svog misionarskog putovanja. Počet ću polako sa čitanjem. A neki dođoše iz Judeje, pa počeše da uče braću: ako se ne obrežete po Mojsijevom običaju, ne možete se spasti. Kada je između njih i Pavla i Varnave nastala ne mala rasprava i prepirka, odrediše Pavla, Varnavu i još neke da zbog ovog spora odu u Jerusalim apostolima i starešinama. Tako ih crkva isprati na put, a oni su prolazeći kroz Fenikiju i Samariju pričali o obraćenju neznabožaca, što svu braću veoma obradova. Kada su stigli u Jerusalim, primiše ih crkva, apostoli i starešine, a oni izvestiše šta je Bog učinio preko njih. Ali ustadoše neki vernici iz farisejske stranke, pa rekoše: neznabošci treba da se obrežu i treba da im se naredi da se drže Mojsijevog zakona. Tada se apostoli i starešine okupiše da razmotre ovo pitanje. Pošto je došlo do velike prepirke, ustade Petar pa im reče: braćo, vi znate da me je još od prvih dana Bog izabrao između vas, da neznabošci iz mojih usta čuju reč evanđelja i poveruju. I Bog koji poznaje srca potvrdio ih je, davši im Svetoga Duha kao i nama, i nije napravio nikakvu razliku između nas i njih, očistivši njihovo srce verom. Zašto dakle sada iskušavate Boga, stavljajući učenicima na vrat jaram koji ni naši praoci ni mi nismo mogli da nosimo? Nego verujemo da smo spaseni milošću Gospoda Isusa, baš kao i oni. Nakon ove besede apostola Petra govorio je i sveti apostol Jakov, brat gospodnji, i sabor u Jerusalimu je doneo odluku koju ću sada pročitati. Da se uzdržavate
od hrane žrtvovane idolima, od krvi, od mesa udaljenih životinja i od bluda. Ako se budete čuvali svega ovoga, dobro ćete činiti. Postoji nekoliko različitih mišljenja danas šta ove zapovesti konkretno znače. Ali time se nećemo danas baviti. Ono što je nama bitno je da crkva od novih hrišćana nije zahtevala ispunjenje Mojsijevog zakona, čije je obrezanje bilo samo najvidljiviji deo. Za kraj reći još samo to, da je crkva u Jerusalimu još neko vreme učestvovala na tim velikim bogosluženjima u velikom hramu Jerusalimskom i da su ispunjavali čak i obredni deo Mojsijevog zakona, ali još nekih 20 godina nakon ovog događaja. Zato što je hram 70. godine srušen i Jevreji su raseljeni. Ono što se potom desilo je da je crkva hrišćanska postepeno gubila judejski karakter, a sve više poprimala jelinski. To se desilo po prirodi stvari zato što su jelini postajali većina. I već u drugoj ili trećoj generaciji većina starešina više nisu bili Jevreji. Tako da su i ti ostaci Mojsijevog zakona koji su još po inerciji bili ispunjavani vremenom prestali da se izvršavaju. A zašto je to tako i šta je to duhovni smisao zakona, a šta je obredni? Šta je to moral Mojsijevog zakona, a šta je to hrišćanski moral? To ćemo objasniti u nekim od narednih videa, gde ću detaljno analizirati poslanice apostola Pavla. Toliko od mene za danas. Bog vam dobro dao.